Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Šećerlamina kuhinja. Danas ćemo pripremati tradicionalnu bosansku slasticu, hurmašice. Načini pripreme su razni, sa maslacom ili bez, sa orasima, pekmezom, pa čak i mljevenim keksom. A ja ću danas s vama podijeliti tako reći osnovni recept za hurmašice, koji su mnogo sočne i mekane i tope se u ustima. Pa da krenemo sa pripremom Magde. U šerpu sipati 11 šoljica vode i 10 šoljica šećera. Agdu promiješati i staviti da se kuha. Nakon ključanja kuhati još 7 minuta. Za tijesto u zdjelu staviti 2 jaja, 3 šoljice šećera, i mutiti mikserom. Ukoliko nemate smeđi šećer, možete dodati sve 3 šoljice bijelog šećera. Dodati 1 vanilin šećer i 3 šoljice ulja. Postepeno dodavati 400 g brašna i pola praška za pecivo. Kada vam tijesto postane preteško za miješanje kašikom, možete umjesiti rukom. I samo da napomenem, šoljica koju sam ja koristila je onako srednja za kafu, otprilike nekih 90 ml. Nakon dodavanja brašna dobit ćete mekano tijesto koje se ne lijepi za ruke i koje se da lako oblikovati. Uzimati komadiće tijesta veličine oraha, oblikovati u valjak i izraditi šare koristeći rende. Hurmašice rejedati u nauljenu tepsiju.
Peći u zagrijanoj rerni 15 minuta na 220 stepeni ili dok ne dobiju lijepu rumenu boju. Vruće hurmašice preliti toplom magdom i ostaviti da se ohlade. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, pretplatite se na moj kanal, podijelite sa prijateljima i ostavite like. A u komentare napišite šta biste to još voljeli da zajedno kuhamo. Hvala i prijatno!